donese mir i veselje, da svi živimo kao braća i sestre i da znamo da je Isus Krist došao na ovaj svijet radi našega spasenja. Na kraju ovoga koncerta pozivam vas sve u Župnu kuću na zajedničko druženje i čašćenje kojim će nas počastiti predstavnici HGI-a. Još jednom hvala svima i svako dobro.